Na prvoj ovogodišnjoj sednici Okružnog štaba za vanredne situacije članovi odbora su razmatrali i jednoglasno usvojili godišnji izveštaj za 2012. godinu, kao i plan rada za 2013. godinu. Komentarišući godišnji plan štaba, Dragiša Broćić, načelnik Okružnog štaba, istakao je prioritete u radu za ovu godinu. Ono što je plan za sledeću godinu je da se razmotri ozbiljno situacija ne samo po pitanju zaštite požara, nego i po pitanju zaštite poplava, zaštite od zemljotresa, da se diskutuje o specijalizovanim jedinicama civilne zaštite, o jedinicama opšte namene, i posebno na čemu ćemo insistirati o ulozi lokalnih samouprava u vanrednim situacijama. Donošenjem na snagu tih sistemskih zakona koji regulišu tu vrstu događaja, bez obzira da li su to zemljotresi, poplave, elementarne nepogode, požari, uloga jedinica lokalnih samouprava je ogromna u tom čitavom sistemu i pažljivo ćemo pratiti šta se dešava na tom planu tokom sledećeg godine. Darko Domanović, načelnik Moravičkog upravnog okruga, istakao je da je predlogom godišnjeg plana predlagač prepoznao problematiku rada štaba za vanredne situacije i između ostalog naglasio. Ja bih posebno istakao da težište svih aktivnosti i realizacija svih tih planova će se na kraju završavati ka lokalnim samoupravama, jer Ustavom Republike Srbije, Zakonom o vanrednim situacijama, Zakonom o lokalnoj samoupravi velike nadležnosti, odnosno ovlašćenja i dužnosti su date u slučajima vanrednih situacija lokalnim samoupravama. U tom smislu radit će se na još čvršćoj saradnji Okružnog štaba sa lokalnim samoupravama i dobijanju neposrednih instrukcija i direktiva od Republičkog štaba za vanredne situacije. Godišnji plan rada između ostalog obuhvata zaštitu od poplava, sprovođenje preventivnih mera za zaštitu od požara, uključivanje zdravstvenih ustanova u rad štaba, analizu stanja popunjenosti jedinica za civilnu zaštitu, razmatranje mogućnosti o nabavci sredstava za obaveštavanje i uzbunjivanje građana. Na današnjoj sednici posebno je istaknuti doprinos u radu štaba u rešavanju prošlogodišnjih problema vezanih za snežno nevreme i nezapamćene požare u našem okrugu.